Ljudi, dobrodošli na video. Danas video. Samo idemo kući. Umorio sam se, bio sam nevde. Vidite babetinu. Šta? Stani. Babo! Jel ti plešiš? Jel si dobila dete? 100% Srbija desi, lady. Jo! Ljudi! Biši, jebeti! Gdje ćemo to beći? Ovdje sam dobar. Tu, ovdje sam bezbedan. Stanite. Ovdje 100% sam bezbedan. Čekaj, je tu. Umorio sam se. Tamo što sam teo da idem kući. Sad se plašim. Jo! Čekaj. Vidite je. Vidjet će me. Vidjela me. Vidjela me. Nemojte babetinu. Ljudi, neko me udario, vidite. Gdje sam ja ovdje? U kući svoja, što? Zavežen sam. Ljudi, zavežen sam. Čekajte, idemo od mene što... Vidite što sam našao u džepu. Tamo da ne dođe. Ček sad u noge. Evo ga, sad sam slobodan. Ljudi. Tu je, vidite. Sad je na stepen. Šta? Moram da se pravim da sam umro. Vidite ljudi. Vidite baba. Ja mislim. Evo da vam. Šta ćeš od mene? Šta ćeš od mene? Ča! Sad je gotovo. Jebem ti babetinu ti. Sad ću udarim. Dođi babetinu. Buf. Tako se bije. Ja odiše ljudi. Bežanje. Ja više ovdje neću da raskineću od ove kuće. Moram da idem.